Sportski klub Invalida sjedeće odbojke Sinovi Bosne sutra organizuje 25. memorialni turnir Edin Ibraković 2020. a u povodu manifestacije Dan je općine Lukavac. Predstavnici kluba su na današnjoj preskonferenciji najavili ovaj tradicionalni turnir koji će u suštini poslužiti ekipi kao pripremni za novu sezonu u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Zbog pandemije koronavirusa organizator je bio primoran da smanji broj učesnika, pa će tako pored Sinova Bosne nastupiti još jedinstvo Boča iz Brčkog i Živinice. Turnir će se igrati po sistemu svako sa svakim, a početak je planiran u 9 sati u sportskoj dvorani u Lukavcu. Nakon 6 mjeseci pauze, nova sezona u Premijer ligi Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci startat će 3. oktobra, a u prvom kolu Sinovi Bosne idu u goste ekipi Zavidovića. Ambicije kluba su da u najmanju ruku ponovo osvoji 3. mjesto.